Ja sam Armina Sadiković, gledate Minut vijesti. Danas će u radnoj posjeti općini Srebrenica boraviti delegacija na čelu sa bošnjačkim članom predsjedništva Bakirom Izetbegovićem. Delegaciju će činiti i predstavnici Tiket Turkish Ziraat banke. Ovom prilikom Izetbegović će osim sastanka sa načelnikom Srebrenice držati i radni sastanak sa srebreničkim privrednicima. U intervju za TV1 predsjednik HDZ-a Hrvatske Tomislav Karamarko ocijenio je da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini nije ravnopravan. Mi možemo reći da nismo zadovoljni. Bosna i Hercegovina je i domovina hrvatskog naroda i ne možemo dopustiti da Bosna i Hercegovina hrvatskom narodu bude maćeha, rekao je Karamarko. U Sarajevu je održan 6. biciklistički događaj Giro di Sarajevo, na kojem je učestvovalo oko 2000 biciklista. Ovom prilikom su zajednički poslali poruku nadležnim institucijama da je biciklistička infrastruktura neophodna u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Gledali ste Minut vijesti.